Skupština opštine Sjenica usvojila budžet za 2015. godinu u iznosu od 782 miliona dinara. Budžetom je planirano 113 miliona dinara za izgradnju i održavanje puteva i ulica. Više od 65 miliona izdvojit će se za izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture, dok će se za izgradnju i održavanje javne rasvete utrošiti 19 miliona dinara. Sednici nisu prisustvovali odbornici opozicije. Predsednik opštinskog odbora SDP-a Muris Turković kaže da su odbornici te partije ocijenili da budžet ne reflektuje interese građana i da zbog toga nisu prisustvovali sednici. Svjedoci su građani Sjenice da isključivo rade kafane i restorane u kojima dolaze predstavnici sadašnje vlasti u opštini Sjenica i da su računi 100 do 120 hiljada dinara, a to je oko 20% budžeta mjesečno, naglasio je Turković. Da isključivo rade restorane i kafane u kojima dolaze sadašnje vlasti u opštini, da su svi računi 100 hiljada, 120 hiljada, da je reprezentacija, ja sam ubeđenja, ne smijem da kažem, ali makar 20% budžeta mesečno, što je za mene ne sramno, nego zaista, ako ima nešto, nekakva najteža grijeh, da se troši muka na uživanje i na učvršćivanje koalicije na taj način, kad 70% ljudi u Sjenici ne može da plati ni struju ni vodu, ne može da obezbedi osnovne životne namirnice za svoju decu. Sjednici Skupštine nisu prisustvovali ni predstavnici BDZ-a. Predsednik odborničke grupe BDZ-a za Sjenicu Fadil Nikšić ističe da nisu prisustvovali iz razloga što predstavnici vlasti nisu ni do dan danas podnijeli izveštaj o nenamjenskom trošenju budžetskih sredstava, kao i zbog toga što je odbornička većina kupila jednog odbornika BDZ-a. Oni nemaju hrabrosti ni na jednoj sjednici to da učine, jer se budžetska sredstva troše nenamjenski, istakao je Nikšić. Odbornici BDZ-a za Sjenicu nisu učestvovali u radu Skupštine, a ticalo se budžeta, iz razloga što predsjednik opštine i vladajuća koalicija ni do dan danas od početka mandata nisu podneli izvještaj o namjenskom trošenju budžetskih sredstava za sve budžetske korisnike opštine Sjenica. Mi to insistiramo uporno na svaku sjednicu, oni nemaju hrabrosti to da urade. Iz prostog razloga se budžetska sredstva troše nenamjenski. To je prvi razlog. Drugi razlog je, mi nismo učestvovali zato što je predsjednik opštine i odbornička većina kupili nešto jednog odbornika, radi se o Rijaldi Muhović Gurdaš, i samim tim napravili krivično i kriminalno djelo, a njenog muža su stavili za direktora komunalnog u Sjenici. Ta je naša odbornica njima dala prostu većinu. Za budžet opštine Sjenice po statutu opštine Sjenice trebalo je do sada dvotrećinska većina, to je 26 odbornika, oni su sada to promijenili i sa prostom većinom su izglasali budžet sa 20 odbornika, jer je Skupština opštine sa 39 odbornika. Znači, to su razlozi što mi nismo učestvali u radu Skupštine i nismo odlučivali o budžetu za 2015. godinu. Nakon što je predsjednik SDA Sulejman Ugljanin istjerao medije sa sjednice Skupštine Bošnjačkog nacionalnog vijeća, tu praksu je nastavila sprovoditi vlast u Sjenici na sjednici Skupštine opštine Sjenica. Predsjednik Skupštine Sjenice i zamjenik predsjednika SDA u Sjenici Mustafa Baltić uz verbalnu agresiju odbornik sa liste SDA je istjerao medije koji su željeli pratiti tok Skupštine i usvajanje budžeta u Sjenici. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Što se tiče zabrane prisustva medija iz Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, ističu da oni nemaju hrabrosti da javnost vidi šta oni to rade. Opozicija predvođena BDZS-om je više puta osudila ovaj čin i upozorila na to da se radi o atakovanju na medije i novinare. Podsjećamo, SDA je u koaliciji sa SPS-om u Sjenici i zajedno čine vlast.